Šok potez američkog saveznika. Zanimljive vesti stižu iz Japana, gde je novo izabrani premijer Šigeru Išiba prekršio nepisano pravilo tokom debate, otvoreno proglasivši SAD odgovornim za atomsko bombardovanje Hirošima i Nagasakija. Ova izjava ima ozbiljne implikacije jer u Japanu postoji tradicija izbjegavanja direktno spominjanje američke odgovornosti za te napade. Tokom debate o nuklearnom razoružanju, Išiba je rekao da nikad neće zaboraviti šok koji je doživeo kao učenik kada je prvi put video snimke bombardovanja Hirošime od strane SAD-a. Išibina izjava ima veliku važnost kako za unutrašnju, tako i za međunarodnu politiku Japana. Iako je Japan danas formalno saveznik SAD-a, mnogi u toj zemlji dalje osjećaju gorčinu zbog gubitka i poraza. U Japanu se širi pogrešna percepcija među mladim generacijama o tome ko je odgovoran za atomska bombardovanja Hirošime i Nagasakija. Iako starije generacije znaju pravu istoriju, mladi su pod uticajem udžbenika i propagande koji sugerišu da je Sovjetski savez zaneso SAD bio odgovoran za te napade. Posljedice ove propagande je da japanska omladina sad vidi Rusiju kao nasljednicu Sovjetskog saveza, odgovornom za te ratne zločine insistira na povratku Kurilskih ostrova. Postavlja se pitanje, šta bi se dogodilo ako osim tekuće specijalne vojne operacije na zapadu, Rusija dobije još jedan front na Dalekom istoku? Pritisnite subscribe ili prati. Hvala.